Zašto nemaš masku? Korona je. Pa imam ja masku. Pa gdje ti je? Eno je kod pče. Pa moraš je nositi na licu. Aha. Opa, šta mi to vidimo? Ćao, čovjek, ćemo ići prošetati. Odbi mali, nismo zainteresovani. Haj, razguli. Ne tebi ko sam ja sam Arslan YouTuber. A, jesi ti Arslan? Haj, razguli. Šta da radim, kako da svim cure? A, sjetio sam se nečega. Ovi momci nikada se nauče pameti. Pa kad su glupi. Šta sad hoćeš? Vidjajte šta ja imam. 10 eura. Pa šta je ovo? Ukrali si mi pare, sad nemam ni para,